U protekloj nedelji na teritoriji policijske uprave u Pirotu dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda, od toga 3 sa povređenim licima, u kojima su 3 osobe zadobile lake telesne povrede, i 6 saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom. U istom periodu otkriveno je i sankcionisano ukupno 412 prekršaja. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu do 19. maja sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Tokom akcije odeljenje saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu patrole će prvenstveno usmeravati na puteve sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila. Tokom međunarodne akcije pojačane kontrole autobusa i teretnih vozila, koja je sprovedena u februaru ove godine, pripadnici saobraćajne policije otkrili su i sankcionisali 324 prekršaja vozača autobusa i teretnih vozila. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu pozivaju predstavnike udruženja vozača koji obavljaju taksi prevoz putnika da u prostorijama odeljenja saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu, u ulici Vuka Karadžića broj 1, preuzmu nalepnice za vozila pod sloganom "Budi bezbedan, veži pojas". Pojačane su i aktivnosti na uočavanju i sankcionisanju prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa sa akcentom na ove prekršaje koje čine putnici u taksi vozilima. Policijska uprava u Pirotu apeluje na građane da prilagode brzinu kretanja vozilom i povećaju opreznost u saobraćaju, kao i da poštuju sva pravila saobraćaja kako bi stanje bezbednosti učesnika u saobraćaju bilo što povoljnije.